Jedan rudar poginuo, pet povrijeđeno u rudarskoj nesreći u Brezi. Uhapšen turski državljanin zbog dvostrukog ubistva u Zenici. Tim naučnika Svjetske zdravstvene organizacije u Wuhanu istraživaće porijeklo koronavirusa. Gledate treći dnevnik. Nesreća u rudniku mrkog uglja Breza. Jedan rudar je poginuo dok je pet komorata povrijeđeno. Nesreća se dogodila oko 13 sati i 30 minuta. Jedan rudar je poginuo, pet rudara je povrijeđeno. Od toga dvojica, kao što sam rekao, zadržani su u bolnici. Nesreća se dogodila u jami Kamenica. Radi se o jami koja je nešto novije, novijeg tipa. Opremljena je i mnogo bolje modernizirana mehanizacija. I tu, za razliku od ostalih nekih drugih jama u ovom rudniku ovdje u Brezi, u kojima se eksploatacija i dalje vrši kao što se to radilo prije stotinu godina. Rezultati uviđaja bit će poznati narednih dana. Poginuli rudar iza sebe ostavio četveročlanu porodicu, suprugu i troje djece, a od toga dvoje maloljetne. Rudnik mrkog uglja Breza jedan je od rudnika kojima je račun blokiran i radnicima nisu isplaćene plate i doprinosi. Bili smo školski drugovi, bili smo ratni drugovi, teško mi je, veoma mi je teško. Evo, sinoć sam vidio ljude koji silaze u jamu, nisu imali za toplog obroka, znači da ponesu topli obrok u jamu. Nemaju cigare za palt i žalostno je to. Zbog brojnih nagomilanih problema, rudari Breze 22. januara najavili su i generalni štrajk. Vjerovatno ćemo još neke zahtjeve, osim ovih, dakle isplata plate, za decembar mjesec i rješavanje radno-pravnog statusa za naših 70 zaposlenika koji su primljeni na određeno. Rudnik Breza pripada koncernu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine i u procesu je restrukturiranja. Za sutra je najavljen i sastanak predstavnika vlade Federacije Bosne i Hercegovine sa Elektroprivredom BiH, na kojem će sigurno glavna tema biti nagomilani problemi, između ostalog i rudnika mrkog uglja Breza. Na području Srednjobosanskog kantona uhapšen je Džaner Tajlan, koji je osumnjičen za dvostruko ubistvo u Zenici. Predat je na daljnje postupanje MUP-u Zeničko-dobojskog kantona. S obzirom na to da je riječ o turskom državljaninu, o svemu će biti obavještena i ambasada Turske u Bosni i Hercegovini. Na ovom mjestu jučer je Džaner Tajlan, turski državljanin, ubio dvojicu Zeničana za koje se pretpostavlja da su bili trgovci devizama. Veza je vjerovatno, pretpostavljam u ovom momentu, razmjena deviza. To je sve što u ovom momentu možemo reći. Naravno, govorimo o dvojici oštećeni koji su nažalost lišeni života i o sumnjičenom koji je to prema svim do sad raspoloživim informacijama počinio ovo gnusno krivično djelo. Nakon počinjenog ubistva za Tajlanom su tragale policijske ekipe. U jutarnjim satima pripadnici MUP-a Srednjobosanskog kantona u mjestu Grablje na području Busovače locirali su vozilo kojim se Tajlan dao u bijeg. Ispostavit će se da je to bio ključni trag. Nakon pronalaska predmetnog kombi vozila, policijski službenici jedinice za specijalističku podršku MUP-a Srednjobosanskog kantona u saradnji sa sektorom kriminalističke policije i policijskom stancom Busovača, shodno raspoloživim saznanjima, intenzivno su vršili pretragu terena koja je u konačnici dovela do pronalaska i lišenja slobode osumnjičenog u mjestu Raško polje, općina Busovača. Po najviše bi istakao pomoć obavještajno-sigurnosne agencije i MUP-a Srednjobosanskog kantona, čiji pripadnici su i lišili slobode osumnjičenog. Naravno, u sve mjere koje smo mi preduzimali, bila je uključena i granična policija i Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, Federalna uprava policije i svi kantonalni MUP-ovi. Prilikom hapšenja Tajlana pronađen je i nož za koji će se utvrditi da li je sredstvo izvršenja krivičnog djela i određena količina novca koji je najvjerovatnije bio predmet razmjene. Nakon kriminalističke obrade će biti predan u nadležnost tužilaštva Zeničko-dobojskog kantona. Nalaz vještačenja krvi potvrdio je da je trovanje ugljen monoksidom uzrok smrti osmero mladih koji su prvog dana ove godine pronađeni mrtvi u vikendici u Tribistovu u općini Posušje. Potvrdio je ovo tužilac tužilaštva Zapadno-Hercegovačkog kantona Josip Aničić. Tužilaštvo još čeka nalaz vještaka protupožarne zaštite i zaštite na radu, koji je bio na mjestu događaja i koji će utvrditi način na koji je došlo do ulaska smrtonosnog plina u prostoriju.
Migrantska i humanitarna kriza u Ukrajini bila je tema hitne sjednice Komisije za sigurnost parlamenta Federacije. Od AJOM-a je zatraženo da se kontejneri izbire ustupe BH institucijama kako bi ih instalirali u prihvatnom centru Lipa, gdje je trenutno boravi oko 750 migranata u vojnim šatorima. Komisija za sigurnost zatražit će tematsku sjednicu Parlamenta Federacije na kojoj će na potvrđivanje uputiti zaključke sa današnje sjednice kako bi se iskoristili mehanizmi da se državne institucije natjeraju da rade svoj posao, kazao je Damir Mašić, predsjednik komisije. Predsjednički dom Parlamenta Federacije traži hitno osiguravanje dodatnih uslovnih smještajnih kapaciteta, to jest privremenih prihvatnih centara u područjima i na teritoriji Bosne i Hercegovine koji do sada nisu snosili teret migrantske krize. Pošto pretpostavljam da ćete pitati da li se to odnosi na područje Republike Srpske, da, to se odnosi na područje Republike Srpske koja u proteklom periodu apsolutno nije snosila niti jedan jedini segment tereta migrantske krize. Od sigurnosnih agencija se traži da naprave učinkovit sistem kontrole boravka i kretanja migranata u BiH, a od policijskih agencija se očekuje da u okviru svojih nadležnosti pojačaju aktivnosti na utvrđivanju njihovog identiteta. Znamo da kad je u pitanju predsjedništvo, najviši organ u državi, znamo da isto tu nemamo konsenzus, a znamo da on treba za upotrebu oružanih snaga da bi zatvorili tu granicu i... Sporazum o readmisiji sa Srbijom potpisan je 2013. i treba ga primjenjivati, istakla je Sanela Prašović-Gađo, članica Komisije za sigurnost. Italija vrati Sloveniji, Slovenija vrati Hrvatskoj, Hrvatska vrati u BiH. BiH, ako ne počnu da koje državne institucije rad na adekvatan način, se pretvara u parking. Zastupnički dom Parlamenta Federacije poziva nadležne agencije da izvrše kontrolu svih novčanih tokova koji se odnose na transfer preko Western Uniona koji dolaze iz zemalja iz kojih dolaze imigranti. Njemačka kršćansko-demokratska unija kancelarke Angele Merkel tokom vikenda biraće novog lidera koji će ujedno biti i novi kandidat za kancelara na izborima u septembru. Od toga ko od kandidata bude izabran, u mnogome će zavisiti odgovor na pitanje u kojem smjeru će nastaviti Njemačka nakon najavljenog povlačenja Angele Merkel. Iako bi većina Nijemaca i dalje voljela Angelu Merkel gledati na kancelarskoj funkciji, to se neće dogoditi. Nakon što je 2018. podnijela ostavku na funkciju predsjednice i najavila povlačenje iz politike, njena stranka CDU u potrazi je za novim liderom, a u subotu je finiš. U tjesnoj trci su Friedrich Merz, Armin Laschet i Norbert Röntgen. Svi rodom iz sjeverne Rajne-Vestfalije i svi sa diplomom pravnog fakulteta, ali različitih pogleda. Najviše izgleda ima biznismen i advokat Friedrich Merz, kojeg podržavaju konzervativne struje CDU-a. Dešavanja u svijetu zahtijevaju evropski odgovor. Kratko ću reći, želimo li nastaviti igrati u regionalnoj ligi, svaka zemlja za sebe, ili želimo u ligu šampiona, da imamo ulogu u svijetu. Ja želim da Evropa ima svoju ulogu u svijetu. Nezaostajeni, umjereni i liberalni Armin Laschet, predsjednik najmnogoljudnije njemačke pokrajine Sjeverne Rajne Vestfalije. On bi sigurno bio prvi izbor kancelarke Merkel da sama može birati svog nasljednika. Imam iskustvo vođenja velike savezne države, balansiranja između različitih interesa i neće škoditi da lider CDU ima pobjedu na izborima. Želim da CDU ima odgovornost u vladi od septembra i dalje. Zato sam spreman. Kandidatura Norberta Röntgena, nekadašnjeg ministra za zaštitu životne sredine iz jedne od Merkelinih vlada i stručnjaka za geopolitiku, iako nema veću unutarstranačku podršku, dodatno je intenzivirala izbornu utrku. Nisam u jednom taboru. Borim se za svakoga i mislim da će oni koji ne glasaju za mene također moći živjeti sa mnom i prihvatiti me ako budem izabran. Izbor lidera za CDU, najjaču stranku u Njemačkoj, važan je jer će odrediti smjer u kojem će ta stranka krenuti na domaćem planu, dok analitičari na međunarodnom ne očekuju velike promjene. Kongres CDU-a biće održan online, a rezultat izbora biće poznat do 22. januara, jer elektronski glasovi moraju biti potvrđeni i glasanjem putem pošte. Vlada Tuzlanskog kantona ispoštovala je preporuke OHR-a. Poništeni su dokumenti i akti koji su usvojeni 31. decembra prošle godine. Dok se političke blokade na kantonalnom nivou nastavljaju, saradnja stranaka puno bolje funkcionira na nivou grada Tuzle, gdje je konstituirano vijeće. Nataša Perić iz SDP-a ponovo je izabrana za predsjedavajuću gradskog vijeća.
Predstavnici mostarske opozicije, SDP-a, naše stranke, Platforme za progres, HDZ-a 1990. i prve mostarske partije uputili su otvoreno pismo predstavnicima Međunarodne zajednice i CIK-u. Traže da međunarodni dužnosnici iskoriste utjecaj i kredibilitet kako bi ponovo bili prebrojani svi glasački listići sa lokalnih izbora za Gradsko vijeće Mostara. Sve ove adrese na koje smo poslali ova pisma su nas ubjeđivali i zajedno sa nama nekako mislili, nadjali se da ćemo imati poštene izbore i mislimo da jedini način da imamo poštene izbore i poštene predstavnike u stvari pravi izborne volje građana u gradu Mostaru da se ponove prebroje sve kutije. Prema posljednjem izvještaju, u Bosni i Hercegovini registrirana su 343 slučaja zaraze koronavirusom. Prijavljeno je 12 smrtnih ishoda. U Federaciji 168 novozaraženih, 5 preminulih. U Republici Srpskoj 160 novozaraženih, 7 preminulih. U Brčko distriktu 15 novih slučajeva zaraze. Oporavljenih od početka pandemije je 86.163 osobe. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 980 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrlo je 45 osoba. Slovenija je potvrdila više od 1700 novozaraženih i 17 preminulih. Vlada Slovenije produžila je restriktivne mjere do 22. januara, a stanje epidemije za 2 mjeseca. U Srbiji u posljednja 24 sata na koronavirus je pozitivno 1881 osoba, a 23 su preminule. U ovoj zemlji sa radom je počeo i call centar preko kojeg se moguće prijaviti za vakcinaciju protiv COVID-19. Tim naučnika Svjetske zdravstvene organizacije stigao je u kineski grad Wuhan kako bi istražili porijeklo koronavirusa koji je izazvao pandemiju. Iz tima za koji se očekuje da će 2 sedmice provesti u karantinu, navode da ne očekuju nikakve zabrane za rad. U proteklih nekoliko mjeseci tim je imao redovne online sastanke sa kineskim virolozima. Sjedinjene države su pozvale na transparentnu istragu i kritizirale uvjete rada koji omogućavaju da kineski naučnici izvrše prvu fazu preliminarne istrage. Većina naučnika vjeruje da postoji prirodno porijeklo ovog virusa. Znamo da su šišmiši prirodni rezervoar koronavirusa, ali zaista želimo da odemo i vidimo i dobijemo podatke. Moguće je da je bilo slučajeva SARS-CoV-2 u ljudskoj populaciji prije tržnice i da je tržnica samo događaj za širenje. Tu smo ga prvo identifikovali. Zaista se moramo vratiti, dobiti podatke i zapise od ranih pacijenata, te prikupiti više informacija. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u noći na subotu u Bosni je moguć slab snijeg. Vjetar u Bosni slab sjeverni i sjeverozapadni, u Hercegovini slaba bura. Jutarnja temperatura od -9 do -3, na krajnjem jugu do 0. Najviša dnevna od -4 do 1, na jugu zemlje od 3 do 8 stepeni. Gledali ste Dnevnik, laka vam noć.